U zemlji gdje je penzija 160 konvertibilnih maraka, gdje ima pola miliona nezaposlenih, sa samo 40 km autoputa, gdje su ogromni redovi za vize, gdje je ogroman administrativni aparat, gdje je opljačkano preko milijardu konvertibilnih maraka samo u 2009. godini, u zemlji gdje je sveprisutna korupcija. Kome da vjerujem? U protekle 4 godine, vlasti u Bosni i Hercegovini ispunile su svega 9% obećanja datih pred prošle izbore.